Građanima opštine Stara Pazova kojima je potreban neki oblik socijalne zaštite već 35 godina pomoć pruža Centar za socijalni rad. Zahvaljujući centru mnogi imaju bar egzistencionalni minimum. Zbrinute su mnoge žrtve nasilja. Deca bez roditeljskog staranja našla su svoj dom. Starija lica dobila su potrebnu nego i pomoć. Smatrali smo da jubilej kakav je 35 godina treba podsjetiti, obnoviti ono što je sve centar radio, kako je rastao, kako se razvijao, kako se usavršavao, i mislim da je dostiže jednu tačku, što bi ja rekla, jedne jako dobre organizacije. Sa ciljem stvaranja uslova za prevenciju nasilja u porodici, zahvaljujući finansijskoj podršci Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, Centar za socijalni rad sprovešće projekat Imam pravo na zaštitu, u koji su pored stručnjaka centra uključeni i policija, tužilaštvo i dom zdravlja. Biće dve teme. Teme su zaštite od nasilja u porodici u svetlu novog zakona i osnaživanje žrtava nasilja u porodici. I obuhvata, to je jedan deo projekta, projektnih aktivnosti, drugi deo je rad savjetovališta gde ćemo koleginica i ja raditi medijaciju u rešavanju porodičnih i imovinsko-pravnih odnosa. Poražavajući su podaci da su na dnevnom nivou dve prijave nasilja u porodici, stoga je Centar za socijalni rad uvideo potrebu za rad ne samo sa žrtvama nasilja, već i sa počiniocima, što će biti obuhvaćeno projektom Alternativa nasilju u okviru individualnih i grupnih terapija, također odobrenom od strane sekretarijata. Sa počiniocima nasilja nije se radilo u smislu terapije, nije se radilo u smislu grupe, nije se radilo dovoljno dugo, jer jedan razgovor, dva i tri razgovora mogu biti samo informativni, edukativni i delimično savjetodavni. Realizacija oba projekta je počela, s obzirom da je Vlada Republike Srbije proglasila 2017. godinu za godinu međugeneracijske solidarnosti, Centar za socijalni rad organizovaće i programe za najstarije sugrađane.